24 glumca zlatnog doba, koji se nikada nisu vjenčali i razlog zašto. U doba kada je brak bio praktički obavezan, oni su bili vječni hollywoodski neženje i neženje. Zvijezde koje su prkosile društvenim konvencijama tako što nikada nisu hodale do oltara. Iza glamurozne fasade zlatnog doba Hollywooda, ovih 24 voljenih glumaca i glumica ostali su nevjenčani cijeli život, svaki iz svojih uvjerljivih razloga. Danas otkrivamo fascinantne i često iznenađujuće priče iza njihovih solo putovanja kroz zvijezde. Od izbora usmjerenih na karijeru do skrivenih romansi i uplitanja studija. Ove priče otkrivaju stranu klasičnog Hollywooda koju odjeli za promidžbu neumorno rade na skrivanju od javnosti. Ali ono što ćete otkriti daleko nadilazi jednostavne osobne preferencije. U mnogim slučajevima nevjenčani status ovih zvijezda nije u potpunosti bio njihov izbor. Moćan studijski sustav često je diktirao svaki aspekt njihovih privatnih života, tjerajući neke na lažne veze, dok druge sprječavajući da se vjenčaju s partnerima koje istinski vole. Za zvijezde koje su bile homoseksualke ili lezbijke u doba kada je to bio strogi tabu, ostati neženja ili u braku sa svojom karijerom postala je nužna naslovnica koju su osmislili odjeli za promidžbu. Ono što je doista izvanredno nije samo to što se ove zvijezde nikada nisu vjenčale. Tako je hollywoodski stroj stvorio razrađene mitologije oko njihovih osobnih života, izmišljajući romanse, stvarajući datume za premijerne večeri i vrteći priče koje je publika željno konzumirala kao istinu. Stvarne priče, koje ćemo danas istražiti, nude fascinantan uvid u restriktivne društvene kodove tog doba i izvanredne mjere poduzete da se zaštite vrijedna ulaganja u studiju. Započnimo naše putovanje s možda najlegendarnijim vječitim neženjom od svih, muškarcem čiji su šarm i sofisticiranost na ekranu bili usporedivi samo s misterijama njegova privatnog života. Cary Grant, oličenje poštenog šarma i sofisticirane duhovitosti. Cary Grant postavio je standard za vodeće ljude kroz 3 desetljeća zlatnog doba Hollywooda. Unatoč svom statusu najpoželjnijeg američkog neženje i njegovoj kemiji na ekranu s legendarnim glumicama od Katharine Hepburn do Grace Kelly. Grant nikada nije pronašao trajan brak, iako je 5 puta pokušao, rođen kao Archibald Leach u Bristolu u Engleskoj. Grantova nevoljkost da se potpuno posveti braku proizlazi iz složenih psiholoških korijena. U dobi od 9 godina doživio je duboku traumu iz djetinjstva kada mu je otac rekao da mu je majka otišla na odmor, da bi kasnije otkrio da je bila predana u mentalnu ustanovu. Grant nije otkrio da mu je majka živa sve do njegove 31. godine, do kada je obrazac emocionalne odvojenosti bio čvrsto uspostavljen. Ovo rano iskustvo stvorilo je kod Granta duboko ukorijenjen strah od napuštanja i poteškoće s potpunom emocionalnom intimnošću. Njegovi brakovi s Virginiom Sherrill, Barbaram Hutton, Betsy Drake, Diane Cannon i Barbaram Harris, svi su završili razvodom osim njegove posljednje zajednice s Harrisom, koja je trajala do njegove smrti 1986. Osim njegovih psiholoških prepreka trajnom braku, glasine o Grantovoj seksualnosti trajale su desetljećima. Njegov blizak odnos i suživot s glumcem Randolphom Scottom 1930-ih potaknuo je nagađanja da su njih dvoje više od prijatelja. Iako nikad nije potvrđeno za njegova života, mnogi povjesničari filma sada vjeruju da je Grant vjerojatno bio biseksualac, čineći njegov status neženja djelomično zaštitnom mjerom u eri kada je homoseksualnost mogla trenutno prekinuti karijeru. Promidžbeni odjeli studija marljivo su radili na održavanju Grantove slike vječitog playboya, naracije koja je odgovarala i privlačnosti zvijezde na blagajnama i pružala pokriće za njegovu kompliciranu osobnu stvarnost. Dogovarali su sastanke sa starletama za premijere i pažljivo vodili njegovu javnu osobu kao šarmantnog neženju previše sofisticiranog da bi ga vezali. Sam Grant jednom je primijetio: nikada nisam uspio shvatiti što žene žele, što vide u meni. Prilično sam običan na pogled. Ja ne plešem, ne znam pjevati, nisam dobar u malim razgovorima. Ovo samozavaravanje prikrivalo je dublju istinu. Da se muškarac koji je utjelovio romantično savršenstvo na ekranu ozbiljno borio s intimnošću izvan ekrana, zbog čega je njegov status neženja bio jednako osobna potreba koliko i profesionalna pogodnost. Katharine Hepburn. Izuzetno neovisna i neumoljivo nekonvencionalna.
Katharine Hepburn definirala je vlastita pravila u karijeri i privatnom životu, unatoč kratkom ranom braku s biznismenom Ludlowom Ogdenom Smithom, koji je raskinuo 1934. Hepburn je većinu od svojih 96 godina provela neudana svojom voljom. Slavnom izjavom: ako želite žrtvovati divljenje mnogih muškaraca zbog kritike jednog, samo naprijed, udajte se. Hepburnina najznačajnija veza bila je njezina 26-godišnja romansa sa Spencerom Tracyjem, koji je ostao u braku s njegovom otuđenom suprugom Louise tijekom cijele njihove veze. Aranžman je odgovarao Hepburnovu neovisnom duhu. Zadržala je autonomiju vlastitog doma i karijere dok je dijelila duboku vezu s Tracy koja nikada nije zahtijevala zakonsku formalizaciju. Osim praktičnosti, Hepburnina averzija prema ponovnom braku odražavala je njezine progresivne feminističke vrijednosti. U doba kada je brak obično značio da žena podređuje svoje ambicije muževim, Hepburn je odbijala kompromitirati svoju karijeru ili neovisnost. Ne vjerujem u brak, rekla je jednom prilikom. To je prokleto nepraktično. Lijepa je stvar biti s nekim, ali mislim da to nema nikakve veze s potpisivanjem papira. Odjel za promidžbu MGM-a pažljivo je upravljao javnom pričom o Hepburn i Tracy, predstavljajući ih kao bliske prijatelje i kolege dok je potiskivao svaku naznaku romanse. Ovaj je dogovor imao višestruke svrhe, štiteći Tracyjev imidž, katoličkog obiteljskog čovjeka, poštujući dostojanstvo njegove supruge i održavajući Hepburninu pažljivo njegovanu osobnost neovisne žene od karijere. Hepburnov status neudate također joj je omogućio da istraži druge veze koje prkose konvencijama. Biografi su dokumentirali njezine romantične veze sa ženama, uključujući značajnu vezu sa sportskom šampionkom Laurom Harding. U doba kada su homoseksualnost i biseksualnost bile strogi tabu, ostanak bez braka dao je Hepburn slobodu da živi autentično u privatnosti, a da zadrži svoj javni imidž. Što je možda najvažnije, Hepburn je izbor odražavao njezine temeljne vrijednosti o samodostatnosti. Do nedavno nisam shvaćala da bi žene trebale biti inferiorne. Slavno je primijetila. Ostavši neudana, zadržala je potpunu kontrolu nad svojim životom, karijerom i financijama, što je bila rijetkost za žene njezine generacije i dokaz njenog pionirskog duha. Rock Hudson malo je zvijezda savršeniji primjer proizvedene slike hollywoodskog neženje od Rocka Hudsona. Visoka, zgodna i stalno glumila romantične glavne glumice kao što je Doris Day. Hudson je utjelovila sve američkog heteroseksualnog srcolomca od kojeg je publika padala u nesvijest, a direktori studija bogati. Stvarnost je, naravno, bila dramatično drugačija. Hudson je bio homoseksualac u vrijeme kada bi mu to odmah uništilo karijeru. Njegov status neženje nije bio izbor, već nužna fasada održavana kroz razrađene aranžmane koje su orkestrirali njegov agent Henry Wilson i Universal Studios. Najekstremniji od tih dogovora bio je Hudsonov lažni brak s Wilsonovom tajnicom, Phyllis Gates, koji je trajao od 1955 do 1958. Zajednicu, osmišljenu isključivo kako bi se poništile glasine o Hudsonovoj seksualnosti. Kasnije je sama Gates otkrila da ju je u potpunosti orkestrirao Wilson. Nakon razvoda, Hudson se vratio svom pomno održavanom statusu najpoželjnijeg i vječno neoženjenog neženje u Hollywoodu. Odjeli za promidžbu studija dogovorili su datume za Hudson s raznim glumicama za premijere i javna događanja. U međuvremenu, zvijezda je privatno živjela autentičnim životom, održavajući veze s muškarcima koje su morale ostati potpuno skrivene od očiju javnosti. Stalni oprez koji je bio potreban uzeo je psihološki danak Hudsonu, koji se borio s nepovezanošću između javnog i privatnog sebe. Šarada se uspješno nastavila sve do Hudsonove smrti od komplikacija povezanih s AIDS-om 1985, što je konačno dovelo do javnosti svijest o njegovom pravom identitetu. Otkriće je šokiralo milijune obožavatelja koji su u potpunosti vjerovali u pažljivo konstruiranu priču o Hudsonu kao tipičnom ženskom muškarcu koji jednostavno nije pronašao pravu ženu. Hudsonova priča predstavlja možda najekstremniji primjer kako je studijski sustav tjerao zvijezde da ostanu nevjenčane dok ih je istovremeno sprječavao da žive autentičnim životom. Njegov status neženjen nije bio osobni izbor, već zatvor javnih očekivanja iz kojega nije bilo bijega za njegova života.
Mae West, ultimativni simbol seksualnog oslobođenja u ranom Hollywoodu. Mae West je cijelu svoju karijeru izgradila na svojoj neumoljivoj seksualnosti i duhovitosti, oštroj kao žilet. Poznat po dosjetkama poput "Brak je sjajna institucija, ali ja nisam spreman za instituciju." West je gotovo cijeli život službeno ostala neudana. Iako je istina bila znatno kompliciranija. U dobi od 17 godina, West se 1911 tajno udala za izvođača vodvilja Franka Wallacea. Brak je bio kratak i uglavnom zaboravljen sve do 1935, kada je Wallace, vidjevši Westov hollywoodski uspjeh, podnio zahtjev za pravno priznanje. West je isprva poricao da se brak dogodio prije nego što ga je nevoljko priznao i razveo se 1942. Godine. Činilo se da je ovo rano iskustvo s brakom zamjerilo Westu instituciji. Do kraja života preferirala je niz veza s mlađim muškarcima, uključujući i svog dugogodišnjeg suputnika Paula Novaka, koji je bio 30 godina mlađi od nje i ostao je s njom sve do njezine smrti 1980. Westin neudani status savršeno se slagao s njezinom odvažnom, nezavisnom javnom osobom. U doba kada je seksualna sloboda za žene bila strogi tabu, West je napravio karijeru pomičući granice sugestivnim dijalozima i nesputanim likovima. Brak bi potkopao njezin imidž slobodoumne zavodnice koja je slavno pozivala muškarce da jednom dođu i vide me. Paramount Studios, iako se često borio sa cenzorima oko Westovih provokativnih filmova, prepoznao je da je njezin status neudate sastavni dio njezine privlačnosti na blagajnama. Njezina neovisnost nije samo tolerirana, već se aktivno promovirala kao dio njezinog brenda, što ju je učinilo jednom od rijetkih ženskih zvijezda čija vrijednost nije smanjena time što je ostala sama. Sama West bila je filozofska o svom izboru. Jednom je primijetila, vjerujem u cenzuru. Na njoj sam zaradila bogatstvo. Isto si može reći i za njezin strateški pristup braku. Ostavši službeno sama, zadržala je i svoju mističnost i svoju autonomiju u industriji koja je rutinski kontrolirala svaki aspekt života svojih zvijezda. Clifton Webb, sofisticiran, oštar i s besprijekornim manirima. Clifton Webb stvorio je jedinstvenu nišu u Hollywoodu kao suštinski kulturni snob u filmovima kao što su Laura i Oštrica britve. Za razliku od mnogih svojih suvremenika, Webb se nikada nije pretvarao da je nešto drugo osim onoga što jest. Profinjeni ženja odan svojoj umjetnosti i svojoj majci. Webbova najznačajnija veza doista je bila s njegovom majkom, Mabel. Njih su dvoje živjeli zajedno od njegova rođenja do njezine smrti 1960. Ona je imao 91 godine. Dijeleći raskošnu vilu na Beverly Hillsu gdje su zabavljali hollywoodsku elitu. Njihova izvanredno bliska veza, za koju se Webb nikada nije ispričao, postala je i njegova definirajuća osobna karakteristika i predmet šuškanja u industriji. Iza fasade majčinske odanosti ležala je složenija istina. Webb je bio homoseksualac u vrijeme kada je to bilo ilegalno i kada bi se javno priznalo kraj karijere. Njegov status neženja i blizak odnos s majkom pružili su društveno prihvatljivo objašnjenje za njegovo neoženjeno stanje koje je odvratilo pitanja o njegovom osobnom životu. 20th Century Fox, prepoznajući Webbovu jedinstvenu privlačnost publici, donio je neobičnu odluku da prigrli njegovu prepoznatljivu osobu umjesto da ga prisili na konvencionalnu sliku. Za razliku od drugih homoseksualnih glumaca koji su bili gurnuti u lažne brakove, Webbu je bilo dopušteno da zadrži svoj status neženja s reklamnim materijalima koji su naglašavali njegovu kulturnu profinjenost, njegove plesne sposobnosti i njegovu odanost majci. Sam Webb dostojanstveno je šutio o svom privatnom životu, jednom je primijetio: nikad nisam tražio publicitet. Publicitet me tražio. Ovaj pristup, u kombinaciji s njegovim neosporivim talentom i relativno kasnim početkom filmske karijere s 54 godine kad je snimio Lauru, omogućio mu je da plovi Hollywoodom kao otvoreno neoženjen muškarac, dok mnogi njegovi suvremenici to nisu mogli. Nakon majčine smrti, Webb je nastavio živjeti sam sve do vlastite smrti 1966. Njegov status neženja, isprva nužan paravan, na kraju je postao sastavni dio njegovog persona, sofisticirani muškarac, čiji su standardi jednostavno bili previsoki za brak. James Dean. Iako je njegova karijera tragično prekinuta u 24 godine,
James Dean ostavio je neizbrisiv trag u američkoj kulturi kao suštinski buntovnik. Njegov neoženjen status, koji bi se s vremenom mogao promijeniti da je poživio dulje, ostao je zamrznut u vremenu zajedno s njegovim mladenačkim imidžom. Deanov kratki život uključivao je nekoliko značajnih veza, ponajviše s glumicom Pier Angeli. Njihova intenzivna romansa navodno je završila kada se Angelina majka usprotivila Deanovu nekatoličkom podrijetlu i nepredvidivom načinu života. Angeli se ubrzo nakon toga udala za pjevača Vicka Damonea, odluka koja je duboko pogodila Deana. Osim njegovih heteroseksualnih veza, značajni dokazi upućuju na to da je Dean imao veze i s muškarcima, uključujući, prema nekim navodima, s glumcem Jackom Simmonsom i Rogersom Brackettom, radijskim redateljem koji je postao mentor mladom glumcu. Te su veze postojale u doba kada je homoseksualnost bila ne samo društveni tabu, nego i kriminalizirana. Zbog čega je diskrecija bila bitna? Warner Brothers, koji je potpisao ugovor s Deanom, prepoznao je njegovu privlačnost za mlađu publiku i stvorio buntovnički imidž koji je zapravo uključio, a ne potisnuo njegovu dvosmislenu seksualnost. Za razliku od krutih heteroseksualnih narativa nametnutih drugim muškim zvijezdama, Deanova mističnost mogla je uključiti određenu fluidnost koja je rezonirala s njegovom privlačnošću generacije X. Da je Dean preživio, studijski sustav bi ga vjerojatno na kraju gurnuo prema braku, kao što se dogodilo s većinom njegovih vrijednih muških zvijezda. Njegova rana smrt značila je da je zauvijek ostao u kulturnoj mašti kao neoženjeni buntovnik, slobodan, neobvezan i naposljetku nespoznatljiv. Činilo se da je i sam Dean bio ambivalentan po pitanju konvencionalnih odnosa. Jednom je primijetio, ne mogu promijeniti smjer vjetra, ali mogu namjestiti svoja jedra da uvijek stignu na odredište. Ovaj filozofski pristup životu proširio se na njegove poglede na predanost, koji su ostali neriješeni u vrijeme njegove kobne prometne nesreće 1955. Činjenica da se Dean nikada nije ženio postala je dio njegove trajne mistike. Vječne mladosti čiji potencijal u karijeri i osobnom životu ostaje zauvijek neispunjen, dopuštajući svakoj generaciji da projicira vlastita tumačenja na njegovu kratku, ali briljantnu ostavštinu. Barbara Stanwyck. Sa svojim oštrim stilom govora i beskompromisnim nastupima, Barbara Stanwyck utjelovila je novu vrstu ženske neovisnosti na ekranu. Izvan ekrana. Nakon ranog braka s glumcem Frankom Fayom, koji je završio razvodom 1935, Stanwyck je službeno ostala neudana veći dio svog života, s iznimkom svog drugog braka s Robertom Taylorom, koji je okončan 1952. Stanwyckina odluka da ostane sama svojih posljednjih 38 godina odražavala je i osobni izbor i profesionalnu strategiju. Nisam se mogla zamisliti kako starim s muškarcem, jednom je primijetila sa svojstvenom iskrenošću. Nakon što je postigla rijetku financijsku i karijernu neovisnost u industriji kojom dominiraju muškarci, Stanwyck nije bila voljna ugroziti svoju autonomiju. Osim praktičnih razloga, na Stanwyckinu nevoljkost da se ponovno uda možda je utjecao njezin složen osobni život. Biografiji su dokumentirali njezine veze sa ženama, uključujući dugotrajnu vezu s njezinom publicisticom Helen Ferguson, što sugerira da Stanwyckina naklonost nije bila ograničena na muškarce. U doba kada su istospolne veze mogle uništiti karijeru, ostanak u braku bio je potrebno pokriće za njezin privatni život. Warner Brothers i kasnije Paramount upravljali su Stanwyckovim imidžom drugačije od mnogih ženskih zvijezda. Umjesto da je guraju prema braku, kapitalizirali su njezinu neovisnu osobnost, postavljajući je kao samostalne likove, snažne volje koji odražavaju njezinu osobnost izvan ekrana. Ova neobična usklađenost između osobne stvarnosti i javne slike služila je i komercijalnim interesima studija i Stanwyckovoj želji za autentičnošću. Sama Stanwyck bila je ozbiljna u vezi sa svojim neudanim statusom. Jednom je rekla intervjueru, trebam muškarca kao što ribi treba bicikl. Ova karakteristična izravnost, rijetka za glumice njezina doba, učinila ju je svojevrsnom protofeminističkom ikonom, čiji su izbori karijere i osobne odluke izazivali prevladavajuća očekivanja od žena. Ostajući neudata, Stanwyck je zadržala potpunu kontrolu nad svojim znatnim bogatstvom i izborom karijere u razdoblju kada su udane žene takvu kontrolu obično prepustile svojim muževima. Njezin status neženje nije bio samo osobna preferencija.
već strateški izbor koji je štitio njezinu teško stečenu neovisnost u industriji i društvu koje je nudilo malo takvih prilika ženama. Agnes Moorehead, koju danas najviše pamtimo kao moćnu vješticu Indoru u seriji Bewitched. Agnes Moorehead izgradila je karijeru kao jedna od najsvestranijih karakternih glumica u Hollywoodu. Iako se tehnički 2 put udavala u svojim ranim godinama za glumca Johna Griffitha Leedgea, razvedenog 1952, i za glumca Roberta Gista, razvedenog 1958, Moorehead je većinu svog odraslog života provela neudana po vlastitom izboru. Nakon drugog razvoda, Moorehead je izjavila da je završila s brakom, što je odluka koja odražava i osobne sklonosti i profesionalni pragmatizam. Kao jedna od najbolje plaćenih karakternih glumica u Hollywoodu, postigla je rijetku financijsku neovisnost koju je brak mogao ugroziti u doba kada su muževi zakonski kontrolirali imovinu svojih žena. Mooreheadova najznačajnija veza bilo je, vjerojatno, njezino 30-godišnje prijateljstvo s glumicom Debbie Reynolds, koja je Moorehead nazivala mojom duhovnom majkom. Njih dvoje dijelili su duboku vezu koja je nadilazila tipično hollywoodsko prijateljstvo, a Reynolds je Moorehead čak imenovala kumom svoje kćeri Carrie Fisher. Osim ove dobro dokumentirane veze, uporne glasine sugerirale su da je Moorehead možda imao romantične veze sa ženama, uključujući potencijalno s glumicama poput Geraldine Page. Iako nikada nisu potvrđene tijekom njezina života, takve bi veze zahtijevale prikrivanje usidjelice u doba kada bi homoseksualnost mogla trenutačno prekinuti karijeru. MGM i kasnije Warner Brothers reklamirali su Mooreheadin status neudate kao dio njezine dostojanstvene, donekle zastrašujuće osobe. Za razliku od mlađih glumica koje su bile prisiljene na brak kako bi zadržale svoju privlačnost, Moorehead je bilo dopušteno prihvatiti svoj status neudate osobe kao u skladu sa snažnim, neovisnim likovima koje je obično tumačila. Sama Moorehead zadržala je dostojanstvenu privatnost o svom osobnom životu, jednom primijetivši: opisana sam kao teška, temperamentna i drugim pridjevima. Možda sam ih zaslužio. Ja sam individualac i takav ću i ostati. Ovo inzistiranje na samodefiniranju proširilo se na njezinu odluku da ostane neudana. Izbor koji joj je omogućio da živi po vlastitim uvjetima u industriji koja je rijetko dopuštala takvu autonomiju, osobito ženama. Greta Garbo. Nikad nisam rekao da želim biti sam. Samo sam rekao da želim da me ostave na miru. Tu je sva razlika. Ovo pojašnjenje same Grete Garbo dovoljno govori o jednoj od najzagonetnijih zvijezda Hollywooda. Njezina poznata povučenost i doživotni status neudate potaknuli su beskrajna nagađanja. Ali stvarnost iza Garbojina samotničkog života bila je više nijansirana od obične mizantropije. Rođena u siromaštvu u Stokholmu, Garbo je postala meteorski uspon do najtajanstvenije zvijezde MGM-a. Kad je s 20 godina stigla u Hollywood, već je razvila intenzivnu privatnost koja će definirati njezin život. Ovo nije bila samo osobnost, već strategija. Garbo je shvatila da tajanstvenost povećava njezinu privlačnost i dala joj je utjecaj kod rukovoditelja studija koji su obično kontrolirali svaki aspekt života zvijezda. Garbo je imala nekoliko značajnih romansi, uključujući i glumca Johna Gilberta, s kojim je glumila u više filmova i bila nakratko zaručena prije nego što je otkazala vjenčanje. Njezina najdugotrajnija veza vjerojatno je bila s fotografom Cecilom Beatonom, iako povjesničari i dalje raspravljaju o točnoj prirodi njihove veze. Osim ovih javnih odnosa, Garboin privatni život uključivao je duboke veze sa ženama, uključujući glumicu Marlene Dietrich i spisateljicu Mercedes da Costa. Ti su odnosi zahtijevali apsolutnu diskreciju u doba kada je istospolna privlačnost mogla trenutačno prekinuti karijeru. MGM, koji je prepoznao da je Garbova mistika ključna za njezinu privlačnost, uzeo je neobičan pristup uključivanja njezine povučenosti u njezin publicitet umjesto da se protiv nje bori. Dok su dogovarali povremene spojeve za javnu potrošnju, Garbo su uglavnom dopuštali da zadrži svoju privatnost, što ju je učinilo jednom od rijetkih zvijezda koje su uspješno diktirale uvjete svoje javne osobe. Garbojina odluka da se nikada ne uda možda je započela kao nužna zaštita za njezin privatni život, ali se razvila u istinsku sklonost neovisnosti. Nikad nisam imala želju biti dio mase, rekla je jednom. Uvijek sam se osjećao kao konj s olabavljenim ularom. Kada se sa samo 35 godina povukla iz filma, otišavši iz Hollywooda na vrhuncu svoje slave.
Garbo je nastavila svoj nevjenčani, uglavnom samotnjački život još 5 desetljeća. Njezin status neženje, koji je u početku možda bio profesionalna potreba, u konačnici je odražavao njezinu autentičnu želju za životom neopterećenim očekivanjima koja bi brak nametnuo u njezino doba. Vincent Price svojim prepoznatljivim glasom i njuhom za jezivo. Vincent Price postao je sinonim za horor filmove tijekom zlatnog doba Hollywooda. Iako je Price bio 3 puta u braku s Edith Barrett, Mary Grant i glumicom Carol Brown. Njegov složeni osobni život i pažljivo vođen javni imidž naveli su mnoge da se zapitaju odražavaju li ti brakovi njegovu autentičnost. Priceova sofisticirana kulturna osoba ga je od samog početka izdvajala u Hollywoodu. Povjesničar umjetnosti i gurmanski kuhar, kao i glumac. Price je unio intelektualnu dubinu u svoje uloge koje su privukle odane sljedbenike. Ova profinjena slika također je predstavljala pokriće za aspekte njegova osobnog života koji su odudarali od heteroseksualnih normi koje se očekuju od muških zvijezda. Iako nikada nije javno priznata tijekom njegova života, biografi su raspravljali o Priceovoj biseksualnosti, a potvrdila ju je njegova kći Victoria nakon njegove smrti. Njegov 3. brak s glumicom Carol Brown, koja je i sama navodno biseksualka, opisan je kao partnerski odnos koji se temelji na uzajamnom poštovanju i zajedničkim interesima, a ne na konvencionalnoj romansi. Universal Studios i kasnije American International Pictures oblikovali su Priceov javni imidž, kako bi naglasili njegovu erudiciju i smisao za dramatični, ma ne za romantični život. Za razliku od mnogih muških zvijezda koje su bile reklamirane na temelju svog seksipila, Priceova vrijednost ležala je u njegovoj prepoznatljivoj osobi, marketinškom pristupu koji mu je omogućio veću privatnost u njegovim osobnim poslovima. Sam Price zadržao je dostojanstvenu diskreciju o svom privatnom životu dok je koristio svoju platformu za zagovaranje umjetnosti i suzbijanje predrasuda. Njegova javna podrška LGBTQ+ zajednici u kasnijim godinama, iako se nikada nije eksplicitno povezivala s vlastitim iskustvima, odražavala je njegove progresivne vrijednosti i možda želju da podrži druge koji su se suočavali s istim društvenim ograničenjima s kojima se on nosio tijekom svoje karijere, pažljivo balansirajući svoje brakove sa svojom privatnom stvarnošću. Price je stvorio život koji je prilagodio i njegovu autentičnost i profesionalne potrebe njegovog doba, kompromis koji mu je omogućio da izgradi legendarnu karijeru dok je zadržao stupanj osobnog integriteta rijedak u zlatnom dobu Hollywooda. Marjorie Main, omiljena zbog uloge McKettle u nizu popularnih komedija. Marjorie Main utjelovila je besmislenog, prizemljenog matrijarhata za generaciju gledatelja filmova. Iako je Mane bila kratko udana za Dor Stanleya Lefevrea Cribbsa od 1921 do njegove smrti 1935. Većinu svog života provela je neudana i posvećena karijeri. Maneov put do hollywoodskog uspjeha došao je kasnije od većine. Već je bila u 40-ima kada je počela redovito snimati filmove. Ovaj zreo ulazak u zvijezde značio je da je zaobišla tipičan pritisak studija da se mlade glumice udaju u reklamne svrhe. Umjesto toga, Universal Studios ju je reklamirao na temelju njezine osebujne osobnosti i talenta za komičare, a ne romantične privlačnosti. Čini se da je najznačajnija veza u Maneinu životu bila njezino dugoročno profesionalno i osobno partnerstvo s glumicom Spring Byington. Dvije su žene godinama dijelile dom, održavajući ono što su prijatelji opisali kao predano druženje, koje je obje održalo tijekom njihove hollywoodske karijere. Iako nikada nisu javno priznati za njihova života, priroda odnosa Manea i Byingtona bila je predmetom povijesnih preispitivanja. U doba kada su se istospolne veze između žena ponekad tolerirale ako su bile dovoljno diskretne. Za razliku od veza između muškaraca, koje su bile suočene s teškim pravnim posljedicama, njihov životni aranžman predstavljao je društveno prihvatljiv okvir za njihovo povezivanje. Manein neudani status nakon smrti njezina supruga savršeno se slagao s njezinom osobom na ekranu kao neovisne, samovoljne žlijezde. Universal je kapitalizirao ovu podudarnost, naglašavajući Maneino autentično ruralno porijeklo i stav bez gluposti u reklamnim materijalima dok je s poštovanjem izbjegavao pitanja o njezinom osobnom životu. Sama Mane je zadržala karakterističnu izravnost kada je u pitanju njezin izbor da ostane sama. Jednom primijetivši
Imao sam svoj dio tuge. Imao sam svoj dio radosti. Ne treba mi ni muškarac da mi da. Ova neovisnost, rijetka za žene njezine generacije, postala je i njezina osobna stvarnost i ključni element njezine trajne privlačnosti publici. Randolph Scott. Svojim isklesanim crtama lica i zapovjednom pojavom, Randolph Scott definirao je junaka westerna za generaciju gledatelja filmova. Tijekom 60-godišnje karijere i više od 100 filmova, Scott je njegovao imidž stoičnog, samodostatnog kauboja koji je duboko odjeknuo kod američke publike. Dok je Scott tehnički bio oženjen 2 puta, na kratko s nasljednicom Marion DuPont i kasnije s Patricijom Stillman, s kojom je posvojio 2 djece. Njegova najznačajnija veza gotovo je sigurno bilo njegovo dugogodišnje druženje s Carijem Grantom. Od 1932 do 1944. Eddie. 2 glumaca dijelilo je kuću na plaži u Malibu koju je hollywoodski tisak prozvao Bachelor Hall. Njihov životni aranžman izazvao je brojne tračeve u industriji, no javnosti je predstavljen jednostavno kao 2 štedljiva neženja koja dijele troškove. Odjeli za promidžbu studija radili su prekovremeno kako bi stvorili heteroseksualne priče o obojici muškaraca, dogovarajući spojeve sa starletama i naglašavajući Scottovu grubu muškost. Nakon što je njihov život završio, Scott je zadržao izgled konvencionalnog obiteljskog čovjeka kroz svoj brak sa Stillmanom, dok je nastavio utjeloviti usamljenog kauboja na ekranu. Ta dvojnost, samodostatan filmski junak i pažljivo vođen privatni život omogućili su Scottu da plovi Hollywoodom tijekom ere strogih moralnih kodeksa. Za razliku od nekih suvremenika koji su bili prisiljeni na lažne brakove, čini se da je Scott iskreno mario za Stillmana, s kojim je ostao do njegove smrti 1987. Njihov je odnos postojao usporedo, a ne izbrisao njegovu raniju vezu s Grantom, naglašavajući složenu stvarnost iza pojednostavljenih narativa predstavljenih javnosti. Scottovoj karijeri pogodovao je njegov imidž neženje, osobito u westernima, gdje je heroj neopterećen obiteljskim vezama bio središnji arhetip. Paramount i kasnije Warner Brothers kultivirali su ovu osobu, čineći Scottovu doživljenu neovisnost središnjom za njegovu privlačnost. Sam glumac dostojanstveno je šutio o svom privatnom životu, jednom prilikom napomenuši da sam u duši samo dečko sa sela. Ova pomno osmišljena jednostavnost prikrila je složeniju istinu o jednoj od najdugotrajnijih zvijezda westerna u Hollywoodu i kompromisima potrebnim za održavanje njegove karijere.